Na magistralnom putu Prijedor-Kozarska Dubica počela je sanacija klizišta koje su pokrenule obilne kiše. Više informacija donose nam kolege iz Prijedora, tamo nas čeka Ivana Pekarić. Preduzeće Prijedor putevi, koje je zaduženo za održavanje magistralnih i regionalnih puteva na ovom području, djelimično je saniralo jedno od dva najveća klizišta na magistralnom putu Prijedor-Kozarska Dubica. Radovi bi trebalo da budu završeni do kraja ovog mjeseca, a do tada na vozače se apeluje da na ovoj dionici puta posebno oprezno voze. Uskoro bi trebalo da počne i sanacija klizišta na lokalnom putu u Dubičkom selu Slabinja. Poplave i obilne kiše nedavno su na lokaciji Cerova Kosa na magistralnom putu Prijedor-Kozarska Dubica pokrenule dva klizišta. Loši uslovi na ovom dijelu putne dionice najviše glavobolje svakodnevno su zadavali vozačima. Može svašta da se desi tu, pogotovo ljudi koji nisu sa tih terena. Ajde, mi znamo, poznamo, pa je to potrebno da se uradi što prije, to bolje. To se već više puta ponovilo, ali sad ovo je sad katastrofa. Ali ipak su stavili upozorenje koje vrijedi puno. Prijedor putevi od javnog preduzeća Putevi Republike Srpske za sanaciju klizišta dobili su 70.000 maraka. Izgrađen je jedan zid u dužini od 23 metra, a do kraja mjeseca biće izgrađeno još jedan dužine 28 metara. Jedno klizište je završeno, ne totalno, ostalo je još jedan dio da se asfaltira. Trenutno smo pustili saobraćaj preko njega da se materijal koji je urađen slegne. Kasnije ćemo izvršiti asfaltiranje na tom klizištu. Saobraćaj se trenutno odvija u jednoj saobraćajnoj traci. Ovom prilikom zamolio vozačima da obrate pažnju prilikom prelaska navedenog prijevoja. Obilne kiše pokrenule su i klizište na lokalnom putnom pravcu u Dubičkom selu Slabinja. Iako je oštećenje bilo označeno, znakovi upozorenja su nestali, a klizište je postalo deponija otpada. Za vozače opasno po život. Vidio sam svašta. Kočenja naglih tamo vamo. Problem je što je ovo sad dobro, oni su tu nešto i nasuli, bila je tu ogromna rupa. Iz opštine Kozarska Dubica poručuju da je sanacija klizišta prioritet i bit će završena što skorije. Sanacija će biti finansirana sredstvima Svjetske banke za oporavak od poplava u vrijednosti 140.000 maraka.